Nakon što je Dalila odlučila da tokom emisije Narod pita, ostavi svog dečka Filipa cara, čini se da je ipak rešila da svojoj i Filipovoj ljubavi da još jednu šansu, po ko zna koji put. Oni su danas bili zajedno u ordinaciji poznatog beogradskog hirurga, a tim povodom oglasila se Dalila. Nema potrebe da bilo šta ja sad komentarišem. Jedino što mogu da kažem jeste da on nije bio sa mnom u etno selu, rekla je Dalila. Podsjetimo, preksinoć su domaći mediji snimili Anu Jovanović koja je pravila društvo Filipu caru u etno selu, koje je omiljeno među svim učesnicima zadruge. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.